Kada je rakija mutna, važnu ulogu ima hladna stabilizacija. Hladna stabilizacija podrazumeva hlađenje već razložene rakije na nižu temperaturu, često na temperaturu blizu ili malo ispod nule. Potrebno je da 48 sati bezbojnu rakiju hladite na -5 stepeni ili od 12 do 24 sata na -10 stepeni. Ovaj postupak naziva se šok stabilizacija. Obojene destilate hladite samo do 0 stepeni, ne ispod toga. Nakon stabilizacije destilat odmah filtrirajte i zatim vratite na sobnu temperaturu. Tokom ovog hlađenja, određene nečistoće i sastojci kao što su pektini i proteini koji mogu prouzrokovati mutnoću ili taloženje, postaju manje rastvorljivi i formiraju talog. Hladna stabilizacija ima nekoliko ciljeva. Smanjenje mutnoće, smanjenje sedimentacije, odnosno uklanjanje čestica koje bi mogle da se talože na dnu boce tokom skladištenja, očuvanje ukusa i arome kroz eliminaciju nepoželjnih materija koje mogu negativno uticati na ukus i miris rakije. Tek tada je ona spremna za konzumaciju. Živjeli!